Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je sinoć da će se u Srbiji primjenjivati masovno testiranje na novi virus. U Republici Srbiji su do 15 časova 24. marta registrovano ukupno 303 potvrđena slučaja novog virusa, što je za 54 više od juče. Prema najnovim informacijama, 21 osoba je na respiratoru, a 15 je izlečeno. Od juče u 15 časova testirane su još 94 osobe, od kojih je 54 pozitivno. Od ovog broja 27 ljudi u bolnici, od ukupnog broja zaraženih 21 pacijent je na respiratoru. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio sinoć nakon sastanka sa kriznim štabom i kineskim ekspertima da će se u Srbiji primjenjivati masovno testiranje na novi virus. Kako je epidemiolog Predrag Kon rekao, vreme je da se preduzmu agresivne mere u borbi sa ovim virusom.